Situacija se međutim ni danas ne smiruje. Prema saznanjima CDM-a, danas oko 15 časova napadnute su dvije osobe koje se dovode u vezu sa LGBT populacijom. Iz uprave policije Atlas televizije je saopšteno da su upoznati sa jednim od ta dva slučaja. Kako su nam rekli, član LGBT foruma Progres verbalno je napadnut u Staroj Varoši u Podgorici i on će u toku dana podnijeti krivičnu prijavu, dok o drugom slučaju policija nije obavještena. Iz policije je saopšteno i da su od održavanja parade priveli 70 osoba koje se sumnjiče da su na više lokacija u gradu narušavali javni red i mir, napale policajce, uništavale imovinu ili na bilo koji drugi način počinile bilo koji delikt.